Sljedeće pitanje glasi, assalamu alaikum, kakav je to duha namaz, kako se nijeti i kad ga je najbolje klanjati? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu rasulullah. Salatu duha je namaz koji se klanja u periodu nakon izlaska sunca od 20 minuta pa do predpodne namaz. Znači čitav taj period se zove duha, ali pravo od njegovo vrijeme, znači prvo početno vrijeme po izlasku sunca nakon 15-20 minuta, i to je najodabranije je da rob nakon obavljenog salatul fejra, sabahskog namaza, spominjući Allaha subhanahu wa ta'ala, učeći Kur'an i slično, najutru dočeka da se sunce pojavi i onda klanja dva rekata ili 2+2+2+2 do 8 rekata. To se zove salatul duha. Nijet je srcem, znači da klanjamo na filu to, u tom periodu, u tom vaktu. I Allah subhanahu wa ta'ala taj namaz nije propisao strogim, ali je odabrani, znači od namaza koji se klanja i koji što je navika odabranih robova, da jutrom dočekaju upravo jutros nakon sabahskog namaza, da ponovo imaju namaz koji nije obavezan.